Tri priče i tri umetnička senzibiliteta kojima je dodirna tačka borba za status grafike. Ljubomir Ivanović, Mihajlo Petrov i Đorđe Andrejević Kun bili su pioniri moderne grafike u prvoj polovini 20. veka. Svaki u svom stilu menjali su doživljaj stvarnosti, a njihova dela čuvaju se u Narodnoj biblioteci Srbije u okviru grafičke zbirke. Mi smo tu obavili jedno istraživanje pod mentorstvom profesora Jerka Denegrija i na ovoj izložbi su predstavljeni rezultati tog našeg istraživanja. Znači, cilj je bio da vrednujemo građu koja se nalazi u grafičkoj zbirci i da je predstavimo široj javnosti. Pored stalnih postavki u Narodnom muzeju, za posetioce je bila otvorena izložba Svetlo Mediterana Željka Đurovića, a u legatu Mihajla Milovanovića održan je koncert učenika muzičke škole Vojislav Lale Stefanović. Što se tiče manifestacije Muzeji Srbije, Muzeji za 10 i Noći muzeja, tokom tih 7 dana muzej je posetilo preko 1500 posetilaca. Tu možemo da kažemo da su to posetioci ne samo školske ekskurzije, nego uopšte građani Užica. U zavičajnom odeljenju muzeja u Novoj Varoši otvorena je izložba Lepi Laza između kralja Aleksandra i kraljice Drage, autora Radivoja Bojovića, gde je prikazano 17 panoa i 20 originalnih predmeta koji prate sudbinu poslednjeg para dinastije Obrenović i njihovog adjutanta Lazara Petrovića.